Zbog obstrukcije i objavljivanja izbornih rezultata, formiranje vlasti je na čekanju, a budžet za narednu godinu ugrožen. Time i povećanja plata, penzija, boračkih i socijalnih davanja. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik kaže da scenarije opozicije na štetu građana Srpske neće dozvoliti. I na to ima odgovor, saopštiće ga sutra na konferenciji za novinare tačno u podne. Postizborni proces koji dovodi u pitanje formiranje vlasti povlači za sobom i negativne posljedice za građane Srpske. Osmočlana porodica Filipović na pomoć od 750 maraka odavno već računa. Potrebe šestero djece su velike pa su već izračunali na šta će novac utrošiti. Potrošit ćemo naravno koji za sve ostale potrebe, za potrebe djece prvobitno da. Pa se ja iskreno nadam da neće doći do ukidanja. Za oko 3000 onih koji su ostvarili pravo na ovu pomoć, nezamislivo je da ostanu bez toga, kažu u Udruženju višečlanih porodica Srpske. Razlog više jeste i to što bi još oko 1000 porodica trebalo da dobija po 750 maraka. Zamislite sada porodicu koja ima četvoro djece i više djece, koja je juče primila 750 konvertibilnih maraka i koja zbog neke neodgovornosti bilo čije neformiranja budžeta vlade, institucija Republike Srpske bude uskraćena za to. Plan da do kraja godine bude donesen zakon koji reguliše ovo pitanje sada je neizvjestan. U slučaju da se vlast ne formira, ovo pravo za višečlane porodice se ukida. Mi, na primjer, do septembra mjeseca u 23. godini ne bi mogli ni dinar isplatiti tim kategorijama, znači ukinulo bi se i ovo 750 maraka koje se sad isplaćuje. A sa njima i sva povećanja plata, penzija, pomoći borcima i socijalnim kategorijama. I njihove isplate su neizvjesne i mogle bi biti na nivou januarski. Premijer Srpske Radovan Višković upozorava da bi u slučaju neusvajanja budžeta, po sili zakona, sve isplate bile manje za čak i do 15% nego što je sada slučaj. Ipak nada se da do toga neće doći. Ako se to ne dogodi i ne dođe do formiranja parlamenta u zakonom predviđenim rokovima, zakon nas prisiljava da sve isplate iz budžeta obavljamo na osnovu isplata iz prošle godine, dakle bez uvećanja penzija, plata i drugih socijalnih davanja koja su više navrata znatno uvećavana tokom ove godine, a što smo već uvrstili u prijedlog budžeta za iduću godinu. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik kaže zaštitit će sve korisnike budžeta od nasrtaja opozicionih partija i Centralne izborne komisije kroz usvajanje neophodnih dokumenata. Odlučili smo da se penzioneri, borci, radnici i svi drugi korisnici budžeta kroz usvajanje neophodnih dokumenata zaštite od nasrtaja opozicionih partija u Srpskoj i Centralne izborne komisije BiH, koji ne žele da primjene izbornu volju građana i time odlažu konstituisanje vlasti u Srpskoj i donošenje strateških dokumenata poput ekonomske politike i budžeta. Dodik najavljuje da će ova dokumenta usvojiti brzo i efikasno. Više detalja o svemu ovome, ali i o drugim pitanjima, uskoro će iznijeti na konferenciji za novinare.